U ovom tutorialu pričat ćemo o komandama trim i extend. Te dve komande koristimo kako bi skratili, odnosno produžili linije. Pa za početak preći ćemo ovu extend komandu. Na primjer da želimo da produžimo ove tri ose ka desno za isti interval. To ćemo uraditi tako pomoću extend komande. Prvo što moramo da uradimo je da odredimo dokle želimo da produžimo ove tri linije. I za to nam treba nova pomoćna linija pomoću koje ćemo koristiti extend komandu. Za tu pomoćnu liniju kopirat ćemo ovu vertikalnu osu. Kucat ćemo CO, Enter, uključit ćemo orto, kliknuti bilo gde i pomeriti, na primjer, do ovde, da želimo od ovde da produžimo ove tri linije. Sad ćemo pokrenuti extend komandu. Kucat ćemo EX, što je skraćenica, i Enter. Sad treba da selektujemo objekte. Znači treba da selektujemo objekat do kog želimo da produžimo linije. Izabrat ćemo ovu vertikalnu osu. Kliknut ćemo Enter. I sad treba da izaberemo sve objekte koje želimo da produžimo. To su ove tri linije. Vidite kad pređete preko njih, pojavi se ovaj mali preview kako će se to produžiti. To možemo ovim zelenim hvatom da pređemo sve tri. Kliknemo Enter kako bi izašli iz komande. I sad samo ovo treba da obrišemo pomoću delete. Sad ćemo nacrtati nekoliko neartikulisanih linija pomoću line komande. Pokrenite L i Enter. Sad isključit ćemo orto. Kliknut ću Enter kako bi završio. Sad ću napraviti nekoliko linija. I sad ćemo pokrenuti trim komandu. Trim komanda služi kako bi skratili linije. Pokrenut ćemo TR, Enter, TR je skraćenica za trim. I sad treba da izaberemo objekte koji će služiti kao linija koja seče taj objekat koji želimo da presečemo. To jest tačku skraćenja. Sad ću vam to demonstrirati. Na primjer, izabrat ćemo ovu ovde liniju. Kliknut ćemo Enter kako bi to potvrdili i sad treba da kliknemo na onaj deo linija koji želimo da skratimo. I vidite, ako pređemo ovde preko linije, on nam nudi da skratimo taj deo linije, to jest da ovu liniju presečemo. Možemo ovde, možemo ovde. Bitno je samo da znamo da ova linija seče linije koja preseca. Kliknut ćemo ovde, kliknut ćemo ovde, kliknut ćemo ovde. Kliknut ćemo Enter kako bi izašli iz komande. Kada koristite komande trim i extend, u ovoj prvoj opciji koja nam se nudi gde treba da izaberemo linije ili linije koje seku kod trim komande ili linije do koje se produžuju linije kod extend komanda, možemo da kliknemo samo Enter i on će prihvatiti sve linije na crtežu kao takve. Sad ću to demonstrirati. Pokrenut ću na primjer extend, EX, Enter. I sad ovdje treba da biram linije, vidite ovu u zagradi, ovdje piše Select All. Kliknut ćemo Enter i on će potvrditi taj Select All. I sad bilo gde dođem, koja linija može da se produži negde, on će nam ponuditi da je produžimo. Kliknut ću ovdje, mogu ovdje, mogu ovdje. Svugde gde on prepozna da može negde nešto da se produži, on će iskoristiti to. Kliknut ću Enter kako bi izašao odavde. Isto važi za trim komandu. Pokrenut ćemo TR, Enter. Sad ovdje piše Select All, samo ćemo kliknuti Enter. I sad bilo gde može da se nešto preseče, on će nam ponuditi da to presečemo. Kliknut ćemo Enter. Sad, ove dve komande se veoma često koriste zajedno, zato što treba da sredite crtež nakon što ste iscrtali neke linije. I veoma je korisno koristiti ih u isto vreme. Tako da je veoma zanimljiva opcija koja nam nudi AutoCAD, to da kroz trim komandu možemo koristimo extend komandu i obrnuto, kroz extend komandu možemo koristimo trim komandu. Pokrenite jednu od njih, ja ću pokrenuti trim, TR, Enter. I sad vidite, ovdje sad možemo da, i kliknut ćemo ovdje kad nam nudi ovo, Select Objects, Select All, samo kliknite Enter. I sad ovdje možemo da skratimo ovu i sad radi kao trim komanda. Ali, ako držimo Shift,
tokom ove komande, ova komanda radi kao extend komanda. Iako smo u trim komandi, imamo ove extend funkcije. Kad pustimo shift, ponovo radi kao trim komanda. Kliknut ćemo enter.